I si dobra bjelica kumac je veliko srce. Rijetki žena u Srbiji. Kadu, jedno najhumanijih srpskih žene. Bože ljudi, i svih onih koji su štašćeni, stvarno u pravom smislu reći, i politika, moja redakcija iz politike, moja jo u borbi za istinu u Evropu. Tu je moja ilustrovana politika, Makedonija da prisustuje, aplauzi za njega. Zato je dole, u stolu smo je sad, nije meni. Što? Prijatelji Zavrda koji su bili su izdavali. Naum Pekrecki, legenda makedonske muzike. Sigurno po meč, tu gojenica iz Srbije. E, sad će...